Ага, можно? Kada ja Gortan ovel do tebe? Ljudi. Hajde. Kako s druge strane? Zake? Hajde. Hajde ti v drugu traku da vidiš kada ti auto ide. Hajde ti v drugu traku da vidiš kada ti auto ide. A još malo. Kaj? Ajde, da, odmah do kraja sad tam do ulice, ajde. Ujebote.